Gradski odbor Srpske napredne stranke u Vranju organizovao je masovnu akciju čišćenja zelenih površina u Vranju i Vranjskoj banji. Po sloganima "Zato što volim Vranje i zato što volim Vranjsku banju", Gradski odbor Srpske napredne stranke donao je odluku da se akcija sprovede na više od 20 lokacija uz učešće oko 1500 aktivista stranke i velikog broja simpatizera, koju je podržao predsednik Gradskog odbora SNS-a u Vranju Slaviša Bulatović. Košenje zelenih površina koje usled vremenskih prilika bujaju, uklanjanje šute za ostale rizle sa kolovoza i smeća koje se našlo tamo gde mu nije mesto urađeno onako kako je i dogovoreno. U saradnji sa Komradom i Vodovodom čišćene su lokacije od motela do Pržara i od Raške do Punuševca. Na listi za čišćenje našla se i bit zona u centru grada, kao i trotoari oko škole i vrtića. I u Vranjskoj banji posvećena je velika pažnja ovoj akciji, gde su aktivisti čistili od centra do železničke stanice. Srbija beleži blagi pad broja migranata. Prema podacima Komisarijata za izbjeglice i migracije, trenutno ih je u kampovima oko 3.500. Od zatvaranja rute preko Mađarske put ka zemljama Zapadne Evrope, neki traže preko Bosne i Hercegovine. Ljudi koji borave u prihvatnom centru u Vranju uglavnom kažu da će sačekati da izvanično mogu da odu. I Sekretarijata za izbjeglice i migracije poručuje da je stanje stabilno. Njihova je želja da odu iz Srbije, na nama je da im obezbedimo adekvatne uslove, kaže Slobodan Savović iz Komisarijata za izbjeglice i migracije. Mnogi migranti u Srbiji borave po godinu i po dana, a da li će i kada će moći da krenu dalje, neizvesno je. Mi činimo sve što možemo da im olakšamo boravak ovde. Mi smo spremni da prihvatimo i novi talas migranata, a da li će i do toga doći, ne znamo, rekao je za RTS Slobodan Savović. Na međunarodnom literarnom konkursu Svetosavlje i naše doba, održanom u Novom Sadu, učenici iz Vranja i Vranjske banje postigle su značajan uspeh. Ovaj konkurs organizovan je pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i eparhije Bačke. Minja Stanković, učenica osnovne škole Vukaradžić u Vranju, osvojila je prvo mesto, dok je Brankici Nikolčov, učenici osnovne škole Predrag Deveđić iz Vranjske banje, pripala druga nagrada. Za ovo takmičenje pripremale su ih mentorke Lidija Ristić, profesorka srpskog jezika i književnosti i nastavnica Sandra Aleksić Stojilković. "Veoma sam zadovoljna postignutim uspesima naših učenice, verujem da su na najbolji način predstavile naše škole i grad Vranje", rekla je profesorka Lidija Ristić. U Budimpešti od 17. do 20. maja održan svetski kup u kickboksu, na kojem je učestvovalo 1700 takmičara iz 38 zemalja. U okviru reprezentacije Srbije učestvovali su i dva takmičara iz Vranja, iz kickboks kluba Vranje i kickboks kluba Junior, koji su osvojili bronzane medalje. Mladenu Stošiću pripalo je treće mesto u kategoriji 63,5 kg u disciplini low kick, dok je Marko Dinčić dobitnik treće nagrade u kategoriji 67 kg u disciplini K1.